Pišite, kolega. Pišemo. Postoje razni načini. Načini? Za postavljanje mina. Mina? Imamo zapadno-egipatski. Egipatski? Dinarsko-rudarski. Rudarski? Vijetnamski. Vijetnamski. Nažalost. U datom slučaju, u objektu koji je predmet naše naučne analize, nije bio u upotrebi ni jedan od poznatih načina postavljanja mina. Nego? Sistem zvani ofrlje. Ofrlje? Ofrlje? Sunce ti je. Mustafa, najbal sam. Šuti. Dobar dan. Mustafa Alimić, inače vlasnik ove kafanice, mali ovog prostora okolo, ovo malo to. Koliko vas čekamo da znate, ovo nam pravi probleme, a tu je za vas sitnica, ja vidim. Hoćete možda popiti nešto prije nego što krenete da radite? Najbal smo, kajem ti. I šta imamo još? Imamo odskočne i rasprskavajuće. Rasprskavajuće nam služe za... Služe nam... Ne pitam tebe! Mene pita čovjek. Za... Služe nam za... Za... Rudarsku. Ti... Služe nam za višestruku upotrebu. Višestruku upotrebu. Višestruku upotrebu imamo još. Gdje? Imamo još... Ne pitam tebe! Mene pita čovjek, znaš. Izvinjavam. Gdje? Sad gdje? Unio. U rudarskom. Gdje? U avionskoj industriji. U avionskoj industriji. Avionskoj industriju vezano za mine imamo na 3 načina. Prvi je... Ne pitam tebe... Mene pita čovjek. Pa reci onda, hajde. Nemoj me zbunjivati. Sad me malo zbunio, ja se smijem. Šta se ono pita? Prvi je... Rudarski. Šta smiješ? Prvi je avionska industrija. To smo rekli, prvi je... Brodogradnja. Brodogradnju 2 puta dijelimo na 3 dijela. Prvi dio prvog dijeljenja je... Prvi ne pitam tebe, sad kad misli. Sluti kad čovjek treba da govara. Uspem da misli. Pusti ga da misli. Zinte se, oba dvojice. Rudarski. On svoj udžbenik. A što sad? Odruči. Uzglob. I sad? Tanjiši s razumijevanjem. Tanjišem. Evo nešto ovdje ima. Šta ću sad? Intervencija! Da intervenšem. Ček. Evo je. Fabio! Vilma! Tanjiši dalje! Tanjišem. VFH je ovdje kod nas ne mora dobar, ali ne fata ove lijeve talase. Ko su ti ovi kreteni dole? Radi posao, profesionalac je 1/1.